Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Hrvatska na nogama zbog hapšenja pripadnika HVO-a u Orašju. Oružje u Jajincima, eksplozivi, dojava bombe u Beogradu. Veto Bošnjaka na zakon o danu Republike Srpske, klub Hrvata neće pokretati vitalni interes. Dodik, Kina i Srpska spremne za novu fazu saradnje. Doboj, pod hitno restrukturiranje na željeznicama. Prnjavor, nova muzička škola do nove godine. Rusija produžava prekid vatre u Alepu do 4. novembra. Na noge se digao državni i vojni vrh Hrvatske zbog hapšenja pripadnika HVO-a u Orašju. Predsjednik Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović najavila je mogućnost da zbog ovog slučaja danas bude održana sjednica Savjeta za nacionalnu bezbjednost. Potvrdila je da je jutros o hapšenju 10 pripadnika HVO-a razgovarala i sa hrvatskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem, koji joj je prenio da će predsjedništvo razgovarati o ovom pitanju. Kitarovićeva kaže da je iznenađena hapšenjem pripadnika HVO-a u Orašju i da o tome nije imala nikakve informacije, navodeći da je ovo područje na kojem su se Hrvati i Bošnjaci zajedno borili za, kako je rekla, golu egzistenciju. Ono što u ovom trenutku moramo učiniti, dakle, vrlo trezveno, hladne glave, utvrditi činjenice. Što se dogodilo? Sutra će i predsjedništvo BiH razgovarati o tome. U stalnom kontaktu smo između mojeg ureda i ureda predsjednika vlade gospodina Plenkovića. Koordiniramo se i da sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost jest mogućnost danas. Sjednica Hrvatskog sabora prekinuta je danas na zahtjev klubova poslanika HDZ-a i Mosta zbog hapšenja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Zatražili su od hrvatske predsjednice da sazove sjednicu Savjeta za nacionalnu bezbjednost. Nemojmo se danas međusobno optuživati, idemo vidjeti što možemo zajedno učiniti. Cilj je naravno ne narušiti odnose s Bosnom i Hercegovinom. Oni moraju ostati prijateljski, dobrosusjedski. Državni vrh i hrvatski generali su na nogama, piše zagrebački Jutarnji list koji prenosi riječi predsjednika Hrvatskog generalskog zbora Pavla Miljavca, da je već duže vrijeme upozoravao da Sarajevo priprema veći broj optužnica. Imali smo određene informacije, ali smo se nadali da neće doći do toga. Sad se pojavio dokument da je Sarajevo još 2014. poslalo u Zagreb zahtjev za međunarodnu pravnu pomoć u tom slučaju, ali je stvar stavljena pod tepih. Očigledno da ništa nije učinjeno. Predsjednik kluba Hrvata u Vijeću naroda Republike Srpske Tomislav Tomljanović očekuje da po ovom slučaju institucije rade svoj posao. Teka institucije rade svoj posao. Ja sam iz Posavine, i dobar dio tih ljudi poznajem. Nemam nikakve spoznaje niti zašto ih se optužuje, niti što su činili tijekom rata, ali kad pogledam te ljude, mislim da je to onaj famozni dio zapovjedne odgovornosti. Moguće da je bilo stvari koje nisu primjerene konvencijama o ratovanju, ali ja nemam nikakve informacije što je od njih ko radi. Glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora BiH izrazilo je danas ogorčenost načinom i trenutkom hapšenja. Smatraju da je procesuiranje ratnih zločina ispolitizovano i da pravosuđe nema ujednačen pristup prema svim žrtvama i počiniocima. Neodoljivo nam se nameće utisak da je i ovdje na djelu logika takozvanog udruženog zločinačkog pothvata koji stavlja u poziciju osumnjičenih sve pripadnike HVO-a, sve pripadnike HDZ-a. Ljubić smatra da je sporan i trenutak u kojem se dogodilo hapšenje pripadnika HVO-a, a to je nakon posjete premijera Hrvatske Andreja Plenkovića, koji je obećao podršku za ravnopravnost Hrvata u BiH. Zapravo se ovdje također radi o bacanju klipova u kotač europskih procesa, EU procesa Bosne i Hercegovine. Sud Bosne i Hercegovine odredio je danas jednomjesečni pritvor za osumnjičene pripadnike HVO-a koji su prije nekoliko dana uhapšeni na području Orašja. Podsjetimo, SIPA je prije 3 dana na području Orašja uhapsila 10 lica zbog sumnje da su počinili ratni zločin nad srpskim civilima u ovom gradu. Uhapšeni su bili pripadnici vojne policije HVO-a i policijskih struktura kao i stražari u logorima i objektima za zatvaranje. Pripadnici Agencije za istrage i zaštitu po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine uhapsili su Đuru Matuzovića, Ivu i Tadu Oršolića, Marka Dominkovića, Josu Nedića i druge. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv državljanina BiH i Srbije Jovana Tintora, koja ga tereti za zločin protiv čovječnosti počinjen 1992. godine u Vogošći i okolini.
Optuženi Jovan Tintor tereti se da je za vrijeme širokog i sistematičnog napada Vojske Republike Srpske, policije i paravojnih formacija na civilno stanovništvo bošnjačke i hrvatske nacionalnosti na području grada Sarajeva i opštine Vogošća, kao predsjednik kriznog štaba SDS-a u Vogošći, počinio teška kršenja međunarodnog humanitarnog prava i krivično djelo zločin protiv čovječnosti iz člana 172 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Optuženi se tereti za progone, nezakonito zatočenje, mučenje, premlaćivanje, tjeranje na prinudne radove i ubojstva velikog broja žrtava bošnjačke i hrvatske nacionalnosti počinjena na više lokacija kao i u logorima i objektima za zatočenje na području Vogošće i drugih mjesta. Kao posljedica zločina navedenih u optužnici, gotovo cjelokupno stanovništvo bošnjačke i hrvatske nacionalnosti do kraja 1992. godine bilo je protjerano sa područja Vogošće i okoline. Tužiteljstvo BiH navode optužbe će dokazivati pozivanjem više od 100 svjedoka optužbe i stručnih vještaka i prilaganjem velikog broja materijalnih dokaza. Osumnjičeni Jovan Tintor nalazi se u pritvoru od 8. februara ove godine. Optužnica je sa dokaznim materijalom proslijeđena na potvrđivanje sudu BiH. Poslanik SNSD-a u predstavničkom domu parlamenta BiH Nikola Špirić izjavio je da svjedočenje lidera Saveza za bolju budućnost Fahrudina Radončića u Prištini samo u zemlji kakva je Bosna i Hercegovina ostaje izvan pažnje institucija i agencija koje treba ozbiljno da se posvete svom poslu. Špirić je ocjenio da je posebno interesantno da prvi put neko iz bošnjačkog političkog establishmenta daje osvrt na uzroke i početak rata. Način na koji Radončić govori o plaćanju sada vodeće bošnjačke političke partije za ubistvo srpskog svata, što je bio uzročnik rata, a o tome i mi govorimo 20 godina, nije naišlo na prijem na koji bi sada valjda trebalo da naiđe, rekao je Špirić. On je ocijenio da ovo može biti novi početak za bolje odnose u Bosni i Hercegovini, ali i da pokaže nešto što ne bi bilo dobro, da je bošnjački politički establishment i dalje u raljama sive zone. Nakon što je saslušano 37 osoba u slučaju Jajinci, a zatim i pronalaska arsenala oružja u Novom Beogradu i dojave o bombi u naselju Belvilu u kojem je i stan Aleksandra Vučića, premijer je danas naložio nadležnim bezbjednosnim organima da ne izlaze u javnost sa informacijama o događajima u Jajincima i na Novom Beogradu. Premijer Srbije Aleksandar Vučić danas nije došao na posao u zgradu vlade i otkazao je sve sastanke, a njegovi saradnici ne znaju gdje se nalazi i šta je razlog nedolaska. Mediji su prenijeli nezvaničnu informaciju da u skladu s Vučićevim nalogom informacije o oružju pronađenom u blizini porodične kuće premijera u Jajincima i u garaži u Novom Beogradu neće biti iznošeno u javnost dok se istraga ne okonča. U tom je kontekstu predsjednik Skupštinskog odbora za kontrolu službi bezbjednosti Igor Bečić odložio sjednicu tog tijela planiranu za sutra, a na kojoj je bilo planirano da direktori bezbjednosnih agencija informišu članove odbora o ugrožavanju bezbjednosti premijera. U šumi u blizini porodične kuće premijera u subotu je pronađen sanduk sa oružjem. U sklopu istrage o tom oružju, sinoć je u jednoj garaži na Novom Beogradu pronađen automobil u kojem je bila veća količina oružja. Riječ je o automobilu marke Renault Megane, a u njemu su nađeni hekler 2x200 grama eksploziva, detonator, 2 mobilna telefona za daljinsko aktiviranje eksploziva i pištolj. Ministar policije Nebojša Stefanović je za RTS rekao da su u maloj oblasti, nedaleko od kuće premijera Aleksandra Vučića, na dan pronalaska oružja i 2 dana prije toga, našlo 97 bezbjednosno interesantnih lica. Mi smo do sada saslušali 37 ljudi, radeći veoma zaista naporno i neumorno ovih posljednjih 24 sata. Ja ne mogu da kažem sa sigurnošću da ćemo mi brzo i da ćemo uopšte doći do svih relevantnih podataka vezanih za ovo, zato što je urađeno veoma profesionalno. U danu kada se istraga o oružju u Jajincima i garaži na Novom Beogradu nastavlja, stigla je i dojava o bombi, zbog koje je evakuisana zgrada kompanije Air Srbija u novobeogradskom naselju Belvil. Mediji su javili da je riječ o zgradi u kojoj stan ima premijer Aleksandar Vučić. Beogradski mediji prenose da je u podzemnoj garaži ispod automobila pronađen sumnjiv paket. Prethodna je prijetnja locirana u zgradi u kojoj je i poslovnica kompanije Air Srbija, a iz koje je umeđu vremenu potvrđeno da su njihovi zaposleni napustili zgradu dok se ne obave provjere. Kako se moglo vidjeti, na licu mjesta su bili pripadnici policije i vojnih službi bezbjednosti, a nakratko su tu bili i pripadnici premijerovog ličnog obezbjeđenja. Sve vrijeme je na parkingu bila i policijska marica, vatrogasna kola, vozilo hitne pomoći, kao i pauk parking servisa. Za sada nisu poznati detalji o ovom događaju, niti o prirodi njegove veze sa bezbjednosnom krizom. Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske stavio je danas veto na zakon o danu Republike Srpske.
Šef kluba Mujo Hadžiomerović rekao je za Fenu da su pokrenuli pitanje zaštite vitalnog nacionalnog interesa, jer za Bošnjake 9. januar kao praznik nikada neće biti prihvatljiv. Hadžiomerović je naveo da Republika Srpska ni nakon godinu dana nije ispoštovala odluku Ustavnog suda BiH o neustavnosti zakona o praznicima Srpske, koja se i odnosila na 9. januar kao dan Republike Srpske. Ovaj novi ponuđeni zakon je neprihvatljiv za Bošnjake, dodaje Hadžiomerović, ukazujući da se tim zakonom ne poštuje volja jednog naroda. Nakon sjednice Kluba Hrvata, na kojoj su razmatrani akti koje je usvojila Narodna skupština Srpske na 20. posebnoj sjednici, predsjednik ovog kluba Tomislav Tomljanović rekao je da kod usvajanja zakona o Danu Republike Srpske nije provedena odluka Ustavnog suda BiH. On je istakao da ipak neće pokretati pitanje vitalnog nacionalnog interesa. Klub Hrvata nije imao kapaciteta za pokretanje vitalnog nacionalnog interesa, ali jasno su istakli da odluka Ustavnog suda BiH o Danu Republike nije sprovedena, a da usvojeni zakon o Danu Republike Srpske nije u skladu sa Dejtonskim sporazumom, niti je ono što je građanima ponuđeno na referendumu. Je teško pretpostaviti kako će ovo završiti, ali temeljno je pitanje dakle da je Dan Republike Srpske osporen iz tog razloga što je tad donesen i što je Ustavni sud prihvatio kao volja jednog naroda. A odlukom, odnosno potpisivanjem Dejtonskog sporazuma, i Republika Srpska je promijenila, odnosno bila dužna promijeniti svoj ustav u kojem je tada pisalo da je Republika Srpska država srpskog naroda i ostalih građana. Na tomu taj dio jednostavno nije implementiran u ove dalje odluke. U klubu Hrvata spore i to što je donesen novi, dok je na snazi i dalje zakon o praznicima Republike Srpske. Predsjedavajući ovog kluba Tomislav Tomljanović dodao je da je Republika Srpska sekularna, te zbog toga smatra da Dan Republike Srpske ne bi trebalo da bude obilježen i vjerskim obredom. To je u ovim uvjetima nemoguće. I nigdje to nije tako. Dakle, logično je da multietnička republika nema vjerske blagdane kao zakonom nešto propisano. Vjera je privatna stvar i privatno pitanje. Svako ko želi, nikom nije zabranjeno niti bilo koji njegov vjerski objekat, ali to se ne može propisati zakon, niti treba propisivati. Mi imamo probleme na lokalnim razinama kada imamo općine koje slave svoju krsnu slavu. Tomljanović ističe da ovaj usvojeni zakon zapravo i nije zakon, jer njime nije ništa decidno definisano i dato je vladi da odlučuje kako će se 9. januar proslaviti. On se u vezi sa njegovim donošenjem zapitao ko će snositi posljedice što nije sprovedena odluka Ustavnog suda. Podsjećamo da je na 20. posebnoj sjednici Narodne skupštine, održanoj 25. oktobra, po hitnom postupku usvojen zakon o Danu Republike Srpske, koji predviđa da se 9. januar praznuje i obilježava kao sekularni praznik. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik boravi u 9-dnevnoj posjeti Kini. On je posjet u Kini započeo u Dongfang Electric korporaciji, kompaniji koja je izgradila termoelektranu u Stanarima. Predsjednik uprave ove kompanije Zhui Lei i generalni menadžer Wen Sugang upoznali su predsjednika Dodika sa potencijalima koje Dongfang kao državna kompanija ima. Dongfang kompanija spremna je na novu fazu saradnje sa Republikom Srpskom za učestvovanje u razvoju ekonomije i ulaganje u izgradnju termo i hidroelektrana, rekao je predsjednik Srpske. Termoelektrana u Gacku, hidroelektrane Buk Bijela i Gornji horizonti samo su dio ponude za koje su Kinezi zainteresovani. Novi projekti podrazumijevaju i formiranje specijalizovanih ekonomsko-trgovinskih zona u Republici Srpskoj, dodao je Dodik. Stanje na željeznicama Republike Srpske je takvo da se sa restrukturiranjem mora pod hitno početi, jer bez toga stečaj jedina izvjesna opcija, a i sa promjenom oblika organizovanja bez novca Svjetske banke ništa se neće moći napraviti. U ovom slučaju, čak i kada bi se pokušavale opirati, vlada Republike Srpske, akcionari i uprava preduzeća moraće ispuniti uslove koji će biti postavljeni pred ovo preduzeće kako bi opstalo. Ipak, dugoročni planovi predviđaju smanjenje na oko 1.500 radnika, što je za 50% manje nego danas. Mi još ne znamo kako je Svjetska banka, po kojoj metodologiji to radila. Ako uzmemo da su željeznice Republike Srpske, znači jedinstveno preduzeće sa svim željezničkim djelatnostima, a ne znamo da li je ona poredila takvo jedno preduzeće i procjenjivala potrebnu radnu snagu. Ako je to koristila, onda smatramo da njihova procjena od 1.500 radnika je nedovoljna za ovaj
za Željeznice Republike Srpske. Mislim da je planska godina 2022. Planirana modernizacija pružne signalizacije bez posla će ostaviti 80 skretničara, a ukidanje putničkog saobraćaja je sasvim izvjesno. Malo se više buka diže oko putničkog saobraćaja. Vi ste svjedoci da se polovno 70. godina ukinule uskotračne pruge, čitave pruge, čitava radna mjesta, čitava oblast su ostali bez željezničkog saobraćaja. Sad trenutno se u Srbiji ukida 800 km pruge, pa mislim da mediji ne dižu toliku buku oko svega toga. Putnički saobraćaj ima smisla ako ima prihoda. Mi nismo u principu za ukidanje putničkog saobraćaja, ali neko ko želi da se održava putnički saobraćaj mora pokriti troškove koje mi dobijamo i sve ono što zaradimo na teretnom saobraćaju, ako ćemo anulirati gubicima na putničkom saobraćaju, onda nismo ništa napravili. U prvih 9 mjeseci ove godine gubitak željeznica veći je za 15% nego u istom periodu prošle godine, što iznosi još 5 miliona maraka gubitka. U svakom slučaju za radnike željeznica neizvjesnost će još dugo trajati. Predstavnici sindikata pravosuđa traže od Vlade Republike Srpske da radnicima koji ne mogu da putuju javnim prevozom bude uračunata naknada u punom iznosu za mjesečnu kartu, a ne samo polovina. Sa predstavnicima Ministarstva pravde danas u Banja Luci dogovorili su da će biti formirana zajednička komisija koja bi trebalo da riješi ovaj problem. Najavljena je i racionalizacija troškova u budžetu za narednu godinu, ali kako je obećano, plate neće biti smanjene u oblasti pravosuđa. Naknade za prevoz postale su problem i radnicima pravosuđa. Oni koji ne putuju javnim gradskim prevozom moraju sami da se snalaze kako će do posla doći, a uz to dobijaju samo polovinu novca za mjesečnu kartu. Tako poručuju sindikatu pravosuđa, neće moći dalje. Tamo gdje nema uopšte javnog prevoza ili tamo gdje javni prevoz nije u terminu koji je normalan za radno vrijeme, da se isplaćuje samo pola cijene mjesečne karte. To je ono što nikako nije prihvatljivo za sindikat pravosuđa. Želimo da se pojasni da li se i na bilo koji način radniku može uskratiti pravo da na posao dolazi samo javnim prevozom, a šta u slučaju ako ga nema, da li ima pravo na naknadu troškova u punom iznosu ako dolazi sa vlastitim prevozom. Zbog toga je sa predstavnicima Ministarstva pravde dogovoreno da bude formirana zajednička komisija kako bi se jasnije odredila odredba oko obračuna naknade za prevoz. Mi smo zamolili, znači, na današnjem sastanku da sindikat, pošto je to u njegovoj nadležnosti, evidentira i markira te sve probleme, da ih sublimira, napravi jedne smjernice i to dostavi Ministarstvu pravde Republike Srpske, a Ministarstvo pravde Republike Srpske obećava da će dostaviti instrukciju svim pravosudnim institucijama Republike Srpske kako bi se ovi problemi po pitanju prevoza svih zaposlenih radnika u institucijama pravosuđa razriješili. Na današnjem sastanku u Savezu sindikata razgovaralo se i o budžetu za pravosuđe u narednoj godini. Sindikalci i predstavnici Ministarstva pravde zajednički će učestvovati u njegovoj izradi. Plan je racionalizacija troškova, ali naglašeno je da plate zaposlenih neće biti smanjene, kao što je to bio slučaj 2013. godine. Kad smo se kroz štrajk izborili da se ta plata vrati, ukoliko ponovo bude takvi slučajeva ili takvi primjera, sindikat pravosuđa će koristiti sva raspoloživa sredstva da odbrani svoja prava. I racionalizacijom troškova mi ćemo imati kvalitetniji položaj svih zaposlenih u pravosuđu, efikasniji rad pravosuđa, racionalizaciju i troškova, zato što ćemo uštedu koju ćemo ostvariti ovom racionalizacijom preusmjeriti na druge stavke u budžetu kad je u pitanju pravosuđa Republike Srpske. Mi ovdje govorimo o racionalizaciji troškova, a niko ne govori o smanjenju plata u pravosuđu. Iz sindikata pravosuđa nisu iznijeli druge primjedbe na ostale odredbe kolektivnog ugovora. U Prijedoru je danas položen kamen temeljac za prvu zgradu od 50 stanova koje se u Republici Srpskoj grade u okviru regionalnog programa stambenog zbrinjavanja izbjeglih i raseljenih lica iz proteklog rata.
Ministar za izbjeglice, raseljena lica je prilikom posjete gradu Prijedoru u gradskoj upravi razgovarao sa gradonačelnikom Prijedora Markom Bavićem. Nakon toga je prisustvovao i polaganju kamena temeljca za zgradu od 50 stanova za izbjegla i raseljena lica. Evo, prijatelji i kolege su napomenuli da u Prijedoru počinjemo sa ovih 50 stanova, vrijednost negdje 1.980.000 maraka. Ja se uvjerim da će i ova druga zgrada koja treba početi sa 32 stana u Prijedoru već nagodno da ćemo početi raditi, jer Prijedor je grad koji ima tu jednu dobro organiziranu skupštinu socijalno stanovanje i mi smo u Prijedoru već dobili praktično projekat od grada urađen, nismo morali raditi projektiranje, tako da vjerujem da već gradonačelnik ima nama već pripremljenu malu zamku, da je već i ova 32 već isprojektirao i da ćemo moći relativno brzo ući u ove procedure. Gradonačelnik Prijedora je naglasio da je ovo veoma značajan projekat koji nam daje nadu da se neće stati samo na ovome, već će se raditi i dalje na zbrinjavanju izbjeglih i raseljenih. Smatram da je to jedan izuzetno značajan program za Prijedor, gdje ćemo u prvoj fazi stambeno zbrinuti 50 porodica, a u drugoj fazi vjerojatno na proljeće još 32 porodice. A značajno je to što radove na objektima izvode domaće firme i što mi ove stanovnike integrišemo u naš grad, jer ne želimo da se u Prijedoru dijelimo na izbjeglice, raseljena lica, povratnike, domicilne, nego želimo da smo svi Prijedorčani koji žele zajedno da grade svoj Prijedor i budućnost svoju i svoje djece. On podrazumijeva da u Bosni i Hercegovini treba da bude zbrinuto oko 5400 porodica. Vrijednost ovog projekta je 200 miliona KM-a, odnosno 100 miliona eura. Isključivo su donatorska sredstva i otprilike 15% učešće naših institucija. Ovaj podprojekat 3 regionalnog programa podrazumijeva u Bosni i Hercegovini da će biti urađeno 480 i nešto stanova, od čega u Republici Srpskoj 252 stana, u Federaciji 178 i u Brčkoj distriktu 8. Ukupna vrijednost radova na izgradnju ove zgrade iznosi 1.985.605 maraka, a osim ove zgrade radit će se još jedna sa ukupno 32 stana. Dom zdravlja u Doboju dobio je novi rendgen aparat sa digitalizatorom. Sredstva za nabavku ovog aparata u iznosu većim od 150.000 maraka obezbijedila je vlada Japana. Dom zdravlja u Doboju je tokom poplava 2014. godine pretrpio znatna oštećenja. Ostali su tada i bez jednog RTG aparata. Donacijom novog aparata u ovoj zdravstvenoj ustanovi će od sada svim korisnicima moći da pruže kvalitetniju dijagnostiku. Tako da smo mi sada u mogućnosti da građanima grada Doboja, svim korisnicima usluga u domu zdravlja, pružimo jednu izuzetno kvalitetnu RTG dijagnostiku. Dobili smo RTG aparat i digitalizator uz taj RTG aparat koji koristi mamografija koja je instalirana. Sredstva za nabavku rendgen aparata sa digitalizatorom u iznosu od 152.300 maraka obezbijedila je vlada Japana, koja ima dobru dugogodišnju saradnju sa ovom lokalnom zajednicom. I prije 17 godina donirali su jedan RTG aparat koji je i danas u funkciji. Međutim, osim pomoći u medicinskoj opremi, vlada Japana obezbijedila je sredstva i za realizaciju drugih bitnih projekata. Ambasada Japana i grad Doboj ima dobar saradnja, kao što čuvena izgradnja mosta i ovaj projekta deminiranja, i ovaj dom zdravlja 1998-99. Mi smo donirali isti rentgenski aparat, bivši aparat i ostali medicinske opreme. Vlada Japana, odnosno ambasada Japana, je gradu Doboju omogućila donatorska sredstva za deminiranje prostora koja su zagađena minama. Poznato je da je grad Doboj u Bosni i Hercegovini jedan od najzagađenijih teritorija sa minskim poljima i evo, pomoć ambasade Japana i mnogih drugih država je dragocjena. Trenutno su u Dobojskom domu zdravlja u toku radovi na rekonstrukciji službi porodične medicine, ginekologije i stomatologije. Kako je rečeno, ovi radovi bi trebali biti završeni do početka februara sljedeće godine, kada bi u funkciji trebao biti i lift za nepokretne i slabopokretne pacijente. Radovi na izgradnji nove muzičke škole u Prnjavoru i dalje intenzivno traju.
Završeni su grubi radovi i u toku je postavljanje krova. Ukoliko vremenske prilike posluže, objekat bi mogao biti završen do nove godine, rekao je danas načelnik opštine Siniša Gatarić. Nova muzička škola u Prnjavoru polako poprima svoj izgled. Nema sumnje da će to biti jedan od ljepših objekata, a svakako i funkcionalan, koji će u najboljoj mjeri služiti za muzičko obrazovanje. Većina grubih radova je završena, preostalo je još unutrašnje malterisanje i vanjska fasada, a završava se i krovna konstrukcija. Povod što smo danas ovdje je činjenica da se završava postavljanje krova. Taj krov je vodoravan, također se postavlja i završavaju nekoliko narednih dana i pitanja dovođenja vode, pitanja dovođenja grijanja i instalacija, a kao što vidite postavljena je i stolarija, tako da muzička škola praktično sada dobija taj nekakav izgled kakav će imati i kad se završi. Završene su grubi radovi, ostalo je još da se radi unutrašnje malterisanje, vanjski radovi, ima fasada da se radi. Ja se nadam da će radovi biti gotovi do nove godine, sve zavisi od vremenskih uslova. Vrijednost dosadašnjih odrađenih radova je 250.000 maraka, a ukupna vrijednost projekta iznosi 600.000 maraka. Sredstva i za sve buduće radove do kraja godine su obezbjeđena, istakao je načelnik Gatarić. Na posebnom računu budžeta opštine Prnjavor ima 360.000, što znači da još ima obezbjeđeno do nove godine za sve radove koji budu bili sredstva i ja se nadam da će ova muzička škola do godine biti stavljena u funkciju. Proces nastave u dosadašnjem objektu muzičke škole odvija se neometano. Opština je sa kupcem tog prostora i objekta potpisala ugovor prema kojem taj prostor i u narednoj godini ostaje na raspolaganju učenicima i profesorima muzičke škole. Ipak iz muzičke škole nestrpljivo čekaju ulazak u nove prostorije. Vidjeli smo i zaključili da je škola veoma profesionalno urađena, da će biti po svim standardima i za našu muzičku kulturu i muzičku umjetnost. Dobit ćemo jedan veći stepen i veću mogućnost usavršavanja i napretka. Svakako i učenici i nastavnici nestrpljivo očekuju prelazak u nov objekat. Ja se nadam, a možemo vidjeti da je realno očekivati da sljedeća školska godina počne u ovom objektu. Muzička škola u Prnjavoru trenutno ima 6 odsjeka, to su harmonika, klavir, violina, gitara, flauta i klarinet, a u novom i savremenom objektu veličine 800 kvadrata sigurno će se steći uslovi i za proširivanjem kapaciteta ove škole na zadovoljstvo svih onih čije je opredjeljenje muzička umjetnost. Na Ozrenskom vrhu Kraljica u toku je deminiranje površine od 4200 metara kvadratnih, gdje je prema zapisnicima tokom ratnih dejstava postavljeno 240 minsko-eksplozivnih sredstava. Inicijativu za deminiranje pokrenula je opština Petrovo, a aktivnosti izvodi Republička uprava civilne zaštite. Iako lokalitet Kraljica teritorijalno ne pripada opštini Petrovo, kao prioritet za deminiranje određen je iz više razloga. Jedan od njih je bezbjednost kako učesnika Ozrenskog planinarskog maratona, manifestacije koja svake godine okupi nekoliko stotina planinara i ljubitelja prirode iz šire regije, tako i brojnih drugih ljubitelja prirode koji pohode Ozrenske vrhove. Također, prioritetna je i zbog instalirane telekomunikacione opreme internet provajdera i medijskih kuća, koji su skupa sa opštinom Petrovo obezbijedili pogonsko gorivo za sanaciju prilaznog puta. Opština Petrovo je pokrenula ovu aktivnost, ovu akciju podržali su, znači, kao što sam kazao, Republička uprava civilne zaštite, također i Elektrodoboj, Radio Televizija Republike Srpske, Dasto Semtel, kroz pogonsko gorivo podržali su ovu akciju. Također je nasuto oko 5 km pristupnog puta, izveženo je do sada oko 600 kubnih metara posipnog materijala. Moram da se zahvalim i civilnoj zaštiti i ovim preduzećima i organizacijama koje su podržale ovu akciju. Deminerski timovi Republičke uprave civilne zaštite na zadatku su već 15 dana. Specifičnost ovog zadatka je što na ovom deminiranju je uključeni su resursi. Znači demineri, manuelan način rada, mašine koje vrše pripremu deminiranja i POEK, znači kerovi tragači koji će biti kasnije uključeni. Površina ovog zadatka je 4200 metara kvadratnih, a cilj ovog deminiranja je da se Kraljica konačno oslobodi, pored svih oslobađanja koje je bila prije, ovo je konačno oslobađanje od minskih polja. Po zapisnicima je ovdje 240 mina koje se nalaze, znači definisane su zapisnicima,
trenutno vršimo mašinsku pripremu, znači za nekih 20 dana bi trebali završiti ovaj proces deminiranja. U cilju nam je da riješimo minsku opasnost oko ovih ruševina repetitora. Nadam se da kad bude riješena minska opasnost da će i ovi korisnici ovog prostora moći da lakše obavljaju svoje zadatke iz nadležnosti. Kako je planirano, odmah nakon završetka procesa deminiranja započeće aktivnosti na izgradnji spomen kapele pripadnicima Vojske Republike Srpske koji su poginuli pod ruševinama telekomunikacionog tornja Kraljica prilikom NATO bombardovanja 1995. godine. Sa programom podsticaja poljoprivredne proizvodnje na području opštine Teslić pravo na dodjelu sadnog materijala ostvarilo je 22 poljoprivredna proizvođača. Ove godine interesovanje je iskazano za malinu i lješnjak. Već 7 zadnjih godina opština Teslić postiče razvoj poljoprivredne proizvodnje pored ostalog i kroz dodjelu sadnog materijala. U Opštinskom odjeljenju za poljoprivredu ističu da je ovaj vid posticaja pokazao pozitivne rezultate samim tim što se pravo na posticaj može ostvariti ukoliko se prethodno zemljište pripremi, odnosno obave sve neophodne agrotehničke mjere i radnje. Ove godine na konkurs se prijavilo 32 poljoprivredna proizvođača, od kojih su 22 ispunili uslove. Poljoprivredna stručna služba je izlaskom na lice mjesto utvrdila činjenično stanje i sugerisala, savjetovala poljoprivredne proizvođače kako da pripreme parcele u pogledu fizičke i hemijske strukture kvaliteta zemljišta, a da ispunjavaju potrebne zahtjeve za biljke koje žele uzgajati na tom lokalitetu. Na području opštine Teslić stočarstvo još uvijek tradicionalno ima primat u ukupnoj poljoprivrednoj proizvodnji, međutim kako godine prolaze, malinarstvo zauzima zapaženu poziciju. Ove godine zainteresovani proizvođači su se odlučili, osim maline, i za dodjelu sadnog materijala lješnjaka. To je iz razloga što se pokazalo da su te dvije kulture u pogledu potrebnih standarda i mikro makro ovih klimatskih uslova jedine koje se mogu uzgajati ili trebaju uzgajati na ovome području, što pokazuje naravno i zahtjev tržišta i mogućnost realizacije proizvodnje. Opština Teslić godišnje iz budžeta izdvaja 350.000 konvertibilnih maraka za posticaj poljoprivredne proizvodnje, a do 40.000 maraka se izdvaja za posticaj kroz dodjelu sadnog materijala. Poljoprivredni proizvođači koji su ostvarili pravo na ovaj vid posticaja, materijal mogu očekivati najkasnije do 10. novembra. U Republici Srpskoj danas je bilo toplije, promjenljivo i suvo. Prema večeri na sjeveru i zapadu na oblačenje donosi kišu. Sutra zahlađenje sa kišom, a u planinama kiša prelazi u snijeg. U Republici Srpskoj sutra zahlađenje sa kišom. Najviše kiše uz obilnije padavine bit će na sjeveru. Uz zahlađenje tokom dana na planinama kiša će preći u snijeg, a jače padavine premještaju se ka jugu, dok na sjeveru i zapadu kiša slabi i postepeno prestaje. Vjetar umjeren južni i jugozapadni, tokom dana u skretanju na sjeverni. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 14 do 19 stepeni. Sutra maksimalna temperatura će se javiti u prvom dijelu dana od samo 7 stepeni na sjeveru do 15 stepeni na jugu, a tokom dana temperatura opada i minimalna će iznositi uveče od 1 do 6 stepeni. U petak pretežno suvo i prohladno vrijeme, tokom jutra slabih padavina samo ponegdje, najviša dnevna temperatura od 6 do 11 stepeni. U subotu tokom dana promjenljivo vrijeme uz povremene sunčane intervale i malo toplije, dnevna temperatura od 9 do 15 stepeni. U nedjelju tokom dana promjenljivo i pretežno oblačno, uz povremenu i mjestimičnu kišu, najviša dnevna temperatura od 13 do 19 stepeni Celzijusovih. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Hrvatska na nogama zbog hapšenja pripadnika HVO-a u Orašju. Oružje u Jajincima, eksplozivi, dojava bombe u Beogradu. Veto Bošnjaka na zakon o danu Republike Srpske, klub Hrvata neće pokretati vitalni interes. Dodik, Kina i Srpska spremne za novu fazu saradnje. Doboj, pod hitno restrukturiranje na željeznicama. Prnjavor, nova muzička škola do nove godine. Rusija produžava prekid vatre u Alepu do 4. novembra. Sutra zahlađenje sa kišom, na planinama snijeg.
Poštovani gledalci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.